Posle 15 dana od početka priprema, fudbaleri Bana će ovog vikenda imati dve dosta jake provere, a sve u okviru turnira Raška 2022. Treći po redu turnir na gradskom stadionu u Raški okupit će pored domaćina Brodarac iz Beograda, Jedinstvo iz Surčina i Slogu iz Požege, klubove srpsko-ligaškog ranga. Prvog dana turnira u subotu snage će odmeriti Jedinstvo i Sloga iz Požege od 16 časova. Dva sata kasnije na teren će Bane i Brodarac. Utakmice za plasman na programu su u nedelju 31. jula. Od 9:30 bit će odigran susret za treće mesto, dok će finale početi u 11:30. Sponzor turnira je opština Raška. Već tradicionalni turnir je Jedinstvo Surčin, Brodarac i Sloga Požega, ekipe dobre, ekipe kvalitetne, srpsko-ligaške ekipe, ekipe koje su uvijek u vrhu Srpske lige Zapada Požega i Srpska liga Beograd, Brodarac i Surčin uvijek su u vrhu. Da vidimo u ovom trenutku otprilike gde smo u odnosu na njih. Fudbaleri Bana do sada su odigrali jedan kontrolni meč. Prethodnog vikenda u Baljevcu savladali su Novog Zonaša, OFK Ras iz Novog Pazara sa 2:0. Pripreme za novu sezonu Ligi Raškog okruga počeli su i fudbaleri Rudara, koji će u naredno prvenstvo ući sa nekoliko novih igrača, a sve u cilju da tim bude konkurentan za sam vrh tabele. Prvi kontrolni meč Baljevčani će odigrati u nedelju, a protivnik će biti OFK Ras. 3. avgusta Zeleno-Crni će se sastati sa Trepčom, a tri dana kasnije na dan Rudara sa Radnikom iz Ušća.